Protivgradna zaštita, odnosno ispaljivanje raketa, ne može da izazove sušu nego kišu, potvrdio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić. Protivgradna zaštita ne može izazvati sušu, ona može izazvati kišu, zato što se u stvari protivgradna zaštita bazira ne na nekim detonacijama u oblacima, kako ljudi misle, razbijanju oblaka, nego u zasijavanju srebrnog jodida, jednog reagensa, čije je svojstvo da veoma lako veže vodu za sebe, jer ima sličnu molekularnu strukturu, i u toj protivgradnoj raketi imate jedan kontejner koji sadrži oko 300-400 grama srebrnog jodida, a unutra je 10 i još 15 nula tih čestica koje u stvari predstavljaju vještačke centre kondenzacije, jer kad se formira grad ili kap vode, uvijek u centru imamo neki zrnce čađi, prašine, pijeska, i mi vještački ubacujemo centre kondenzacije da bi se oko tih čestica srebrojodida formirala kap kiše ili grada. Ako je grad u pitanju, da dok padne na površinu zemljišta da pređe u kišu, i nama je cilj da u tom oblaku formiramo što više sitnih čestica grada, i na taj način funkcioniše protivgradna preventiva. I to je nešto što je poznato od 50. godina prošlog vijeka i što se koristi u mnogim zemljama. Najmanje se koristi u Evropi zbog gustog aviosaobraćaja. U evropskim zemljama zbog toga se pribjegava osiguranju usjeva ili korištenju prizemnih generatora gdje se sa površine zemlje isijava srebrni jodid, ali koriste i avione koji imaju generatore na sebi koji ispred oblaka isijavaju srebrni jodid. Ja postavljam logično pitanje. Mi nismo čak ni preko zime imali, mi smo u martu imali sušu. Prvi snijeg je pao u aprilu ove zime. Dakle, protivgradna preventiva djeluje od 15. aprila do 15. oktobra. Pitam se šta se desilo od 15. oktobra do 15. aprila kad nije djelovala protivgradna preventiva i kako smo tad imali sušu. Podsjećamo, predsjednik udruženja mljekara Vladimir Usuras ranije rekao da je ispaljivanje protivgradnih raketa uzrok suše u Republici Srpskoj, što je izazvalo brojne reakcije. Direktor protivgradne preventive Republike Srpske Tihomir Dejanović ranije je demantovao navedene tvrdnje za našu televiziju, te naveo da je na području Republike Srpske u ovoj sezoni protivgradna zaštita imala aktivnosti 27 dana, pri čemu su ispaljene 1392 rakete. Samo u Semberi u ovoj sezoni dejstvovalo se 12 dana i ispaljene su 183 protivgradne rakete, čime su zaštićeni usjevi na semberskim parcelama.